Komandant centralnog vojnog okruga, general pukovnik Andrej Mordvičev, koji je u aprilu i maju 2022. godine komandovao napadom i zauzimanje Mariupolja, ostaće upamćen i po tome što su njegove trupe posle dve godine od početka rata u Ukrajini uspele da zauzmu Avdejevku, utvrđeno uporište ukrajinske vojske iz kog je napadan Donjeck. O Mordvičevu bilo je reči baš 17. februara 2023. godine kada je na mestu komandanta centralnog vojnog okruga nasledio nadasve čuvenog Aleksandra Lapina, koji je nekoliko puta optužen za nesposobnost. Tada je Mordvičev bio general potpukovnik i komandant 8. gardijske kombinovane armije Južnog vojnog okruga, koja je jedna od najzaslužnijih što je ruska vojska na početku rata, posle tenkovske bitke u prvim danima ruske invazije, zauzela Herson. Sredinom februara 2023. godine imenovan je za komandanta trupa centralnog vojnog okruga, što je proizilazilo iz podataka Jedinstvenog državnog registra pravnih lica. Od 2017. do 2022. godine mesto komandanta centralnog vojnog okruga zauzimao je general pukovnik Aleksandar Lapin, koji je učestvovao u specijalnoj vojnoj operaciji u Ukrajini i dobio zvanje heroja Rusije. U martu 2022. godine u zapadnim medijima, posebno britanskim, pisalo je da je Mordvičev ubijen 19. marta 2022. godine. Mordvičev je zatim ponovo oživeo za vreme bitke u Mariupolju, pa nakratko umro opet, pa opet oživeo i od tada o njemu nije bilo ni reči. Prema otvorenim izvorima, Mordvičev je rođen 1976. godine, završio višu tenkovsku komandnu školu 2018. godine i bio je prvi zamenik komandanta i načelnik štaba 41. kombinovane armije centralnog vojnog okruga. Prema rečima šefa Čečenije Ramzana Kadirova, kao komandant 8. armije učestvovao je u oslobađanju Mariupolja u proleće 2022. godine tokom specijalne vojne operacije Ruske Federacije u Ukrajini.